Osnivanjem Džip kluba Tesla će bogati za još jednu sportsko-rekreativnu organizaciju koja će zasigurno upotpuniti turističku ponudu ove lokalne zajednice. Klub je nedavno registrovan i sa svojih za sada 15 aktivnih članova već se predstavio kolegama iz susjednih krajeva Republike Srpske. Bili smo u Srpcu, Ozrenu, gore Bočinja, taj kraj stiče Ozrena, već par put smo na Ozrenu bili gore, čisto da druženje. U opštinskoj turističkoj organizaciji prepoznali su vrijednosti značaj džip kluba, pa je stoga toga već uspostavljena saradnja. Prvi zajednički projekat najavljuje se kroz mapiranje staza i organizovanje džipijade. Nama kao turističkoj organizaciji izuzetno je drago što na našem prostoru imamo jedan takav klub. Ovaj, nema sumnje da ćemo mi podržati Džip ovaj klub Teslić u svakom smislu u cilju napretka naše saradnje i u cilju popularizacije ovog sport, eh, sportsko-rekreativne organizacije na našoj opštini. Ovaj, eh, mi ćemo organizovati i Džipijadu u, u saradnji s tim klubom. S obzirom da će se početkom septembra na platovu Vuči planine održati dobro poznata privredno-turistička manifestacija Ovnovijada, jada, planirano je da Čip klub programski upotpuni ovaj događaj. Planiramo sad povodom Ovnovijade jade na Vuči planini, planiramo skup treći i četvrti od prilike, znači to spada vikend, da se okupimo sa nekih možda 50 ljudi učesnika u džipi kluba. Ovom prilikom ovaj, pozivam sve građane Teslića koji su zainteresovani da se pridruže džip klubu Teslić, da tu mogu uraditi ovaj, u njihovom sjedištu u Vrelima, kao i kod nas u turističkoj organizaciji opštine Teslići. Poznato je da je na području Teslićke opštine evidentan značajan broj ljudi koji vole adrenalinske sportove, pa su s toga očekivanja da će mnogi od njih zvanično postati članovi džip kluba, posebno što Teslićki kraj obilo je mnoštvom izazovnih staza za vožnju terenskim vozilima.